Zdravstveni radnici Novopazarskog doma zdravlja sproveli su akciju kontrole zdravstvenog stanja zainteresovanih građana na gradskom trgu. U okviru akcije vršili su mjerenje šećera u krvi, krvnog pritiska, tjelesne težine i visine, procjenu uhranjenosti, kao i dijeljenje savjeta u vezi zdravlja. Međutim, ovo nije jedina akcija. Mi ćemo sve više imati ovakvih akcija, jer one preventivno jako znače, ne samo za one pacijente koji su hronični bolesnici, već i za zdravu populaciju, jer svaka osoba jednom godišnje mora otići na preventivni pregled kod svog lekara, a može i ovako u okviru ovih akcija u centru grada da obavi makar te osnovne analize što se tiče šećera i da izmeri krvni pritisak. Doktorka Mineta Torbić kaže da u okviru preventivnog centra postoji i savjetovalište za ishranu. Ono što moram naglasiti, s obzirom da su stres, fizička neaktivnost i ishrana izuzetno važni faktori za šećernu bolest, u okviru centra za preventivne bolesti postoji savjetovalište za ishranu, gde svakoga dana od 8 do 12 sati mogu se javiti lekaru koji je zadužen za to i koji takođe može da im odredi pravilnu ishranu koja je takođe bitna, pored gojaznosti, kako bi se sprečilo ili makar predupredilo da ne dođe do nastanka šećerne bolesti, odnosno dijabetes mellitus. Veliki broj naročito starijih građana Novog Pazara iskoristio je priliku da provjeri svoje zdravlje. U prolazu sam bio i imam pritisak, pijem tablete, da rekao da proverim to. Kad već ima mogućnost. Pa šećer 5-9, to je u granicama, kažu, a sad pritisak još da vidim. Popio sam tablete, sad da vidim. Pa ja imam šećer, već 3 godine pijem tablete izutra uveče, pa mada i gore redovno obavljam kontrole, ali već kad je ovo ovako, da proverim, nije na odmet. Imam šećer, pa rekao da proverim, nisam proverio davno. U Novom Pazaru broj obolelih od šećerne bolesti je mnogo veći nego u gradovima u regionu, pa će se ovakve akcije provjere zdravstvenog stanja građana sprovoditi češće, kažu u preventivnom centru Novopazarskog doma zdravlja.